Iz budžeta opštine Petrovo za ovu godinu izdvojiće se iznos do 1600 maraka na ime subvencionisanja troškova snabdijevanja pitkom vodom određenih kategorija stanovništva, a isto toliko sredstava biće izdvojeno i za subvencionisanje troškova odvoza smeća. Odlučeno je na 22. redovnom zasjedanju Skupštine opštine Petrovo, održanom 6. februara. Budžetom opštine Petrovo planirano je u 2015. godini izdvajanje sredstava u iznosu od 3200 komercijalnih maraka za subvenciju ovih komunalnih usluga za određene kategorije stanovništva. Odbornici su jednoglasno doneli odluku o izdvajanju 1600 komercijalnih maraka za subvenciju plaćanja vode i 1600 maraka za subvenciju plaćanja odvoza smeća. Ovom odlukom bit će obuhvaćeno oko 80 porodica, odnosno lica koji imaju pravo na ovu vrstu subvencije. Subvencija iznosi 2,5 konvertibilne marke po domaćinstvu za snabdijevanje pitkom vodom i 50% od važeće cijene za odvoz komunalnog otpada, odnosno smeća, što trenutno prema važećem cjenovniku javnog komunalnog preduzeća iznosi također 2,5 konvertibilne marke. Ovom odlukom obuhvaćene su porodice u kojim žive djeca sa posebnim potrebama, porodice koji koriste novčanu pomoć socijalne zaštite i tuđu njegu, ako im je to jedini izvor prihoda, zatim porodice sa četvoro i više djece, porodice u kojim žive lica sa teškim malignim oboljenjima, kao i porodice poginulih boraca Vojske Republike Srpske i ratni vojni, porodice ratnih vojnih invalida, zakon sa četvrtom kategorijom. Osnovni uslov za ostvarivanje prava na ovu subvenciju je da porodica, odnosno lice, ima zaključen ugovor sa javnom komunalnim preduzećem za snabdijevanje vodom, kao i za vršenje usluge odvoza smeća, odnosno sakupljanja i odvoza komunalnog otpada iz domaćinstava. Sam način finansiranja vrši se direktno iz budžeta opštine na račun javnog komunalnog preduzeća. Odbornici su na ovom zasjedanju donijeli i odluku o stipendiranju redovnih studenata u 2015. godini, po kojoj će opština Petrovo u ovoj godini stipendirati 7 novih redovnih studenata. Pomenutom odlukom predviđa se stipendiranje 7 studenata u 2015. što zajedno sa 9 već postojećih stipendija koje se isplaćuju iznosi ukupno 16 stipendija. Znači, nakon odabira zanimanja, zašto je po statutu ovlašten načelnik opštine Petrovo, raspisa se javni konkurs za dodjelu stipendija i nakon završene procedure krenice sa isplatom stipendije u iznosu, znači, od 100 komercijalnih maraka u trajanju 10 mjeseci u toku godine. Radnju za građevinarstvo, trgovinu i transport Peć gradnje Sočkovac na korištenje bez naknade na period do godinu dana dato je zemljište površine 17.529 metara kvadratnih koje se nalazi u Sočkovcu. Ovo je treći puta kako Skupština opštine odlukom produžava i daje bez naknade na korištenje firmi Peć gradnje lokaciju gdje se nalazi, moram da kažem, jedino stovarište građevinskog materijala na području opštine Petrovo. Prvi puta je dato na korištenje na 6 mjeseci, drugi puta na godinu. Evo i ponovo smo donijeli odluku da damo na korištenje bez naknade na godinu dana. To je jedan mlad, perspektivan privrednik sa područja opštine Petrovo i mislim da u dobrom duhu razvoja privrede i poticaja, pogotovo domaćih privrednika, privrednih kapaciteta, da je ovo dobra i ispravna odluka. Skupština opštine Petrovo upoznala se sa usmenom informacijom načelnika opštine o mjerama i zadacima na zaštiti od oštećenja putnog pravca L007 uslijed svakodnevnog prevoza kamena. Zatraženo je da načelnik opštine i nadležno odjeljenje opštinske uprave odmah u skladu sa zakonskim propisima i svojim ovlaštenjima u neposrednom kontaktu sa predstavnicima preduzeća Geokop Derventa, a po potrebi i sa drugim nadležnim organima, preduzmu sve mjere i aktivnosti na sprečavanju eventualno nezakonite eksploatacije kamena i halde sa haldišta i bivšeg površinskog kopa azbesta u Petrovu, kao i na zaštiti puta L007 od devastiranja koje vrši ovo preduzeće. Klub odbornika 5+ je na zadnjoj skupštini opštine tražio proširenje dnevnog reda sa jednom tačkom koja se odnosila na informaciju o eksploataciji i izvozu kamena i jalovine sa bivšeg rudnika azbest.
ta tačka dnevnog reda je uvrštena na dnevni red. Ja sam podnio usmenu informaciju, također nekim zaključcima obavezano načelnik i njegovi saradnici da obave razgovore sa vlasnikom preduzeća Geokop koja eksploatiše pomenutu jalovinu i kamen. Moram da kažem da smo odmah održali sastanak, izdefinisali, izdogovarali buduće korake na obostrano zadovoljstvo. Vlasnik firme Geokop je prihvatio da pošalje pismo namjeru u kome će iznijeti sve činjenice na koji način će se preuprijeti riješiti ovaj problem prolaska teških kamiona kroz centar Petrova. Ja očekujem da ćemo na Narodnoj skupštini i mi donijeti zaključak i mislim da će novi investitor na području opštine Petrovo sigurno naći razumijevanje kako od kabineta načelnika, tako i od odbornika i da ćemo u toku ove godine imati novog investitora, imati novih radnih mjesta i moram zaista da kažem da u toku ovih posljednjih elementarnih nepogoda smo imali razumijevanje od firme Geokop koja je bezrezervno dala podršku i dala nam neophodnu količinu kamena i repromaterijala za naspanje puteva koji su oštećeni u poplavama. Prema odluci Skupštine opštine, prosječna konačna građevinska cijena jednog kvadratnog metra korisne stambene površine i poslovnog prostora u 2014. godini na području opštine Petrovo, a koja je osnovica za izračunavanje rente u 2015. godini, iznosi 512 konvertibilnih maraka. Opština Petrovo, kako je odlučeno na ovom zasjedanju, pristupa prodaji poslovnog prostora u objektu Doma kulture u Petrovu, površine 61,63 metra kvadratna. Prodaja poslovnog prostora se vrši putem javnog poziva za dostavljanje ponuda za kupovinu poslovnog prostora raspisanog od strane Republičke uprave za geodetske i imovinsko-pravne poslove Banja Luka. Prostor se prodaje u uviđenom stanju po cijeni od 1500 maraka po metru kvadratnom.